Stižemo do kraja još jedne teške godine. Kako god izgledalo na početku, niko nije znao šta nas čeka. Rekli su svi bit će teška godina i bila je. Teško smo se izborili sa svim nedaćama koje je kriza pred nas postavila. Da budemo iskreni, ova kriza i nije više svetska, već naša, domaća, unutrašnja. Uzrokovana mnogim greškama iz proteklih godina, kao i greškama sadašnje generacije. Bilo kako bilo, red je da se kraj godine dostojanstveno i proslavi. U te svrhe gradovi i opštine u okruženju organizuju prigodne manifestacije shodno svojim mogućnostima i potrebama. U opštini Bor nije se uopšte štedelo kada je u pitanju slavlje, tako da, pored ostalih sadržaja, angažman Aleksandre Radović košta 1.650.000 dinara. Bina za koncert košta 514.000 dinara, vatromet 653.000 i duvački orkestar 200.000 dinara. Na trgu u gradu Zaječaru nastupaju Zlatne trube iz Knjaževca, OK Band uz neizbežni vatromet i gle čuda, sve to za džabe. Pa ako je tako, možemo da slavimo i cele godine. Opština Knjaževac je pred novogodišnje praznike objavila radosnu vest, a to je da iz Fondacije za povećanje nataliteta daje finansijsku podršku za svako novorođeno prvo dete 35.000 dinara, za drugo dete također 35.000 dinara i 100.000 dinara za treće dete. Finansira lečenje steriliteta i lečenje dece. Svaka nezaposlena majka koja rodi treće dete dobija 480.000 dinara pomoći koja se isplaćuje u 24 rate. Umesto novogodišnjeg koncerta, opština Knjaževac će sredstva u visini od 2 miliona dinara koja su bila planirana za te namene prebaciti u Fondaciju za povećanje nataliteta kako bi povećali obim aktivnosti i nastavili da ulažu u ovu najvažniju stvar za ovaj grad, a to su deca. Na kraju šta reći? Bravo i svaka čast za opštinu Knjaževac.